Otvaranjem posljednje dionice u potpunosti je završen autoput Banja Luka-Doboj. Zvaničnici kažu da je ova saobraćajnica od velikog značaja za Republiku Srpsku i njene građane. Drago mi je što pripadam generaciji ljudi koji su osmislili, donijeli odluku, izgradili ovaj autoput i što možemo da sada pustimo generacijama koji će koristiti ovaj autoput. Ovo će pokazati i sasvim jednu drugu razvojnu priliku i šansu svim na prostoru Republike Srpske, pogotovo u ovom kraju po kojoj povezuje Banja Luku i Doboj. Ovo je autoput kojim sada idemo od Banja Luke, dakle do Doboja i nastavit ćemo dalje do Bijeljine, odnosno do Srbije. To je naš strateški pravac. Paralelno s tim mi smo pokazali kapacitet da možemo da radimo i druge važne kapitalne projekte. Nadležni očekuju da će pored stanovništva korist od autoputa imati i privreda. Ovaj autoput i svi drugi autoputovi i onaj dio koji smo ranije izgradili od Banja Luke do Gradiške i ono što ćemo nastaviti da gradimo i koridor 5C su od izuzetnog značaja za ukupan ekonomski razvoj i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i regiona u cjelini, zato što ćemo mi našom infrastrukturom pomoći da za određene vrste poslovnih, privrednih aktivnosti budemo i tranzitno područje, a da ne kažem koliko će to biti značajno sa stanovišta kvalitetnijeg, uspješnijeg poslovanja. Otvaranju je prisustvovala i delegacija Republike Srbije. Sigurno da ovo doprinosi jačanju ukupne snage Republike Srpske, stabilnosti, stvara uslove za ekonomski razvoj i ono što je za nas najvažnije, stvara infrastrukturne uslove za povezivanje sa Srbijom. I apsolutno je nesporno da Srbija kao svoj nacionalni prioritet stavlja veze sa Republikom Srpskom. Dužina autoputa 9. januar je 72 km. Gradnja je koštala više od 400 miliona evra, a finansirana je kreditima Evropske investicione banke i Evropske banke za obnovu i razvoj.